I jedan veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu retrospektive ovdje na Retro Reaktoru. U ovoj epizodi izlistat ćemo 10 najpopularnijih igrica za Nintendovu drugu ručnu konzolu Game Boy Color, ali prvo malo o sistemu. Game Boy Color, nasljednik Game Boya, lansiran je širom svijeta 1998. godine. Bez ozbiljne konkurencije na tržištu ručnih konzola, Game Boy Color je zapečatio Nintendo na tronu sve do izlaska Game Boy Advance SP sistema koji je mogao čitati Game Boy, Game Boy Advance i Game Boy Color igre. Game Boy Color izdan je u mnogo varijanti boja. Agresivna reklamna kampanja se manje odnosila na software, odnosno igre, a više na boje sistema. Malo nam je sada jasnije zašto je konkurencija između proizvođača konzola jako bitna. Iako broj prodanih konzola i igrica za Game Boy Color nije nadmašio Game Boy, sistem je zadržao popularnost. Ono što možemo da kažemo je to da se Game Boy Color prodao u manjem tiražu od Game Boya, te kao što ćemo vidjeti iz ove liste najpopularnijih igrica na sistemu, igre koje je napravio Nintendo nisu imalo jednako dobar uspjeh kao njihove igre za druge sisteme. Napomenut ću da je ovo lista najpopularnijih igrica za sistem, a to ne znači najboljih. Brojevi prodanih igrica su zaokruženi, a brojke su u milionima. Krećemo sa 10. mjesta na kojem se nalazi Wario Land 3.
To je bila ta lista sa najpopularnijim igricama za Game Boy Color. Mene zanima da li ste vi imali dodira sa nekim od ovih igrica. U nekim budućim epizodama retrospektive ja imam u planu pokriti najpopularnije igre svih sistema koje posjedujem. Napišite mi u komentarima koji sistem da pokrijemo u sljedećoj epizodi. Toliko za ovaj put. Pozdrav svima, nemojte jest žut snijeg.